Vaspitanja i Svetoga Duha. Vašom preosveštenstvom, časni i prepodobni oci, prepodobni monahi, draga braćo i sestre, neka je srećan i blagosloven današnji gospodnji praznik. Danas proslavljamo Vaskrsenje Hristovo i divnog svedoka Vaskrsenja Hristovog, veliposvetoga Crkve Božje, stuba Crkve Svetog Oca našeg Nikolaja, arhijepiskopa i Čudotvorca, kojem je i ovaj hram i posvećen. Ovog divnog ugodnika Božjeg mnogi proslavljaju kao svog nebeskog zaštitnika, jer nosi njegovo ime, kao naš vladika Nikolaj, a mnogi ga u našem narodu slave kao svoje krsno ime među njima i igumanove svete obitelji, mati Sara, mnoge sestre njene, skoro polovina sestrinstva svete obitelji, proti svetu Nikolaja, njega proslavljaju Titorove svete obitelji, naš dragi brat Miloje, a i mnogi od vas ovde prisutni njega proslavljaju kao svoje krsno ime i neka je srećan imendan našem dragom vladici Nikolaju. Neka je srećna slava svim slavarima, neka Gospod molitvama svetu Nikolaja svima podari veliku milost svoju i svoja nebeska blaga. Amin. Bože daj. Vaskrsenje Hristovo, draga braćo i sestre, najveća pobjeda Gospoda Isusa Hrista u svima svetovima. Do vaskrsenja Hristovog smrt je bila strašna čoveku. Od vaskrsenja Hristovog čovek je strašan smrti. Gospod je vaskrsenjem svojim ljudskom rodu podario život večni. Da nije bilo vaskrsenja Hristovog, ne bi bilo ni crkve Božje, ne bi bilo ni mučenika Hristovih, ni svetitelja Božje. Zaista, niko ne bi postradao za čoveka koga je smrt ugrabila i čvrsto drži utrobi svoje. Svetitelji Božji ne bi prosijali svojom svetlošću, ne bi se trudili za Gospoda, ne bi se obogatili duhovnim blagom, jer ne bi bilo uzročnika toga blaga, vaskrsnog Gospoda Isusa Hrista. Zbog toga, braći i sestre, svaki svete crkve Božje sija svetlošću vaskrsnog Gospoda Isusa Hrista. Da nema vaskrsenja Hristovog, ne bi bilo ni svetlosti svetitelja Božji. Oni u stvari sijaju vaskrsnu svetlošću Gospoda Isusa Hrista. Oni reflektuju tu vaskrsnu svetlost, vaskrsnu slavu Gospoda Isusa Hrista. Tako, dakle, i sveti otac naš Nikolaj svetli svetlošću vaskrsnog Gospoda Isusa Hrista. Sve što je on činio u životu svome, sve što je stekao nebeskih blaga, stekao je, zahvaljujući darodavcu svih dobara, darodavcu života večnog, vaskrsnom Gospodu Isusu Hristu. I sam Gospod kaže, bez mene ne možete ništa činiti. Samo dakle, u svetlosti vaskrsenja Hristovog, možemo razumeti svetog Nikolaja i sve svetitelje u crkvi Božjoj. A Gospod Isus Hristos, braćo i sestre, došao u ovaj svet da čoveku donese nebeski ustav, to je sveto evanđelje kojim i anđeli žive na nebu. Došao Isus Hristos, Gospod naš i spasitelj, da čoveku pokaže put do raja. Došao Isus Hristos, Gospod naš, da čoveku da sva nebeska blaga, samog sebe da čoveku u meri u kojoj to hoće da primi. I svetitelji Božji zaista su u najvećoj meri primili božansku silu, obogatili se Bogom, kako kaže današnje evanđelje. Zbog toga, braći i sestre, potrebno znati pravila našeg života, potrebno čitati sveto evanđelje. Zbog toga i čitamo na svakoj liturgiji po jedan odlomak svetog evanđelja, jednu evanđelsku priču, a to je u stvari nebesko blago kojim se bogatimo, jer slušajući i ispunjujući evanđelje Hristovo, mi se u stvari bogatimo Bogom. Evo i današnja evanđelska priča govori nam o tom duhovnom bogaćenju. Kaže Gospod, čovjek neki bogat, njemu dakle rodi njiva izobilno, i on videš i obilni rod,
i znajući da su mu žitnice malene, reče, šta ću učiniti, njiva je dobro ponela, ja nemam gde smestiti blago svoje. I tako u tom razmišljanju sveti se, srušit ću stare svoje žitnice, razvalit ću ih, sagradit ću u nove i u njima smestiti svoje obilna blaga. I reći duši svoje, dušo, imaš blaga, sabar na mnoge godine. Počivaj, jedi, pi i veseli se. A Gospod mu reče, bezumniče, ovu noć tražit će dušu tvoju od tebe, a to što si spremio, čije će biti? Tada je Gospod, tako bivo se svakim čovekom koji se bogati truležnim blagom, a ne bogati se Bogom. Dakle, Gospod nam kroz današnju evanđelsku priču poručuje da je bezuman svaki čovek koji se uzda u truležno propadljivo blago, koje rđe nagriza i misli da je to pravo blago. Pravo blago, braći i sestre, jeste Gospod Isus Hristos. On je došao sa neba da nam sebe da, da se njime bogatimo. Da se Bogom, dakle, bogatimo. A kako se čovjek bogati Bogom? Svaka molitva, usredna, smirena, pokajnička, nije ništa drugo nego bogaćenje Bogom. Kroz svaku usrednu molitvu po malo božanske sile silazi u dušu čoveču, osvećuje je i približuje Bogu. Svaka evanjelska vrlina i post, i krotost, i smirenje, i sve druge evanjelske vrline takođe nas bogate Bogom. Svako evanjelsko dobro delo, svaka izvršena zapovest Gospodnja jeste bogaćenje Bogom. I to je cilj našeg života, draga braći i sestre, da se taj način što više bogatimo Bogom. Najveći duhovni bogataši bili su svetitelji Božiji. Naročito monasi, pustinjaci, molitvenici, jerhireji crkve Božije, kao što je bio sveti Nikolaj, arhijepiskop Čudotvorac, čiji spomen danas slavimo. Ovaj divni ugovornik Božiji, ovaj veliki bogataš Hristov, od rane mladosti počeo je svoje bogaćenje Bogom. Joj je sin bogatih pobožnih roditelja, hrišćana, koji su ga nosili u hrišćanskoj veri. A kada su se roditelji upokojili, a pre toga mu predali nebesko blago, svetu veru pravoslavnu kojom se spasavamo, ako po njoj živimo, onda on sve svoje truležno bogatstvo, svu svoju prašinu, razdade siromasima. Ali eto, vidite, i prašina može da koristi da se čovjek duhovno bogati. Tako je stekao nebesko blago na nebu. Tako se Bogom obogatio, razdavši sva svoja imanja, sve svoje zemaljsko blago. Još je naumio da život svoj provedu u pustinji, kao monah pustinja, da se još više Bogom obogati kroz čistu, smirenu pokajničku molitvu, neprestanu, umno, srdačnu. To je bila njegova namera. Dakle, on je bio pustinjak po nameri. Međutim, kada se povukao u pustinju, dođe mu glas s neba. Ako hoće da Boga proslavi, da Bog ugodi, da ide u narod na podvig. I ova poslušna, smirena, krotka Hristova duša posluša glas Boži i vrati se u manastir. Da tamo u Težiću nastavi svoj život. A Gospod vidiš njegovo trpljenje, njegovo smirenje, njegovu poslušnost, učini da on na čudesan način bude izabran za episkopa crkve Božije. I zaista, postavši episkop crkve Božije, on je sijao kao jarko sunce životom svojih braća i sestre. Verom svojom, ljubavlju svojom, milosrđem svojim, krotošću svojom, dobročinstvima svojim, dobrim delima svojim, kojima se ni broj ne zna. Sjeo je sveti Nikolaj svim evanjelskim vrlinama, braćo i sestre, ali najviše milosrđe. Ova sveta evanjelska vrlina milosrđa nas najviše čini sličnim Bogu, podobljuje Bogu. Jedna druga vrlina tako nas čini sličnim Bogu kao sveto milosrđe. A to je, braćo i sestre, pojačana ljubav, spojena sa saosjećanjem prema bližnjima.
Eto, zbog te evanđelske vrline, on se uzdigao, braću i sestre, i iznad svetih mučenika, i iznad velikih bogoslova crkve, svetog Jovana, Zlatoustog, Grigorija Bogoslova, Vasilija Velikog. Tako ga Bog proslavlja i u zemaljskoj i nebeskoj crkvi. Jer ni jedan od mučenika, ni jedan od velikih bogoslova, nije dobio takvu slavu da se zajedno svetim apostolima četvrtkom proslavlja. Tako je crkva uredila svakog četvrtka. Njemu molimo se svetim apostolima da iskoristimo njegovo milosrđe, njegove molitve na nebu. Rekao smo da je ovaj ugodnik Boži bio po nameri pustinjak, a on je bio i po nameri mučenik, braćo i sestre. Jer u njegovo vreme vladalo je veliko gonjenje hrišćana. Rimski nebožički carevi su gonili hrišćane i ubijali ih za veru Hristovu. Zbog toga i on bio uhvaćen u tamnicu bačen. Ali on i u tamnici nije se pobojao smrti, nego je tu propovedao vaskrslo Gospoda Isusa Hrista. To znači da je želeo mučeničku smrt, da postrada za Gospoda, da to bude njegov najveći prinos Bogu. Da okovi u tamnici za njega su, kao apostola Pavla, bile zlatne ogrlice i carska kruna. On se okovima hvalio više nego viđenjima i čudotvorenjima svojim. Kao i sveti apostol Pavle, koji sebe ne hvali time što je bio uznesen od trećeg raja, nego se hvali okovima za Hrista i kaže: ja, starac Pavle, i sužanj Hristov. Tako i sveti Nikolaj, smatrujući sebe sužnja Hristovog, dičio se okovima svojim, imao nameru da mučenički postrada za Gospoda, ali Gospod mu nije dao taj najveći dar. Želeo je Gospod da on svetli svoju pastvi kao sunce svojim delima, svojim poukama, primjerom svoga vrlijskog života. Bio slobođen tamnice i nastavio dalje da služi vaskrslom Gospodu Isusu Hristu. Bezbrojna dela milosrđa, bezbrojne vrline, braće i sestre evanđelske, sjetimo se samo kako je on od duševne pogrebi spasenog čoveka hteo da ćeri svoje da za nečasni zanat. Sjetimo se i pravog ljublja njegovog u dva navrata, kako je od tri čoveka spasao od nepravedne smrti. Bezbrojna su njegova evanđelska dobra dela za života i čudotvorenja, a još brojne su, braćo i sestre, njegovo čudotvorenje i pomoć po njegovom upokojenju. Tek tada je zablistao pravom svetlošću. Evo danas njegova slava bruji. Danas se on slavi u nebeskoj i zemaljskoj crkvi. Danas svetitelji Boži poklanjaju njemu, velikom Nikolaju. Danas verujemo i naš sveti vladika Artemije gleda licem k licu slavu njegovu. Dok je u telu bio, to je to gledanje kao u zagorniti, kao što kažu u Svetom pismu, prepreka tela i njemu i svima nama danas ne dozvoljava da vidimo pravu slavu svetoga Božiju, pravu slavu Božiju. Ali kada odu iz tela, onda u pravoj meri vide slavu Božiju i slavu svetitelja Božiju. Verujemo da naš vladika danas sa svima ugodnicima Božim prinosi hvalu Bogu i slavu Bogu zbog svetog Nikolaja i proslavlja ga zajedno sa ostalim ugodnicima Božim. A i mi, braći i sestre, po svoje moći proslavljamo svetog Nikolaja. Ovako grešni, nedostojni, ipak ga proslavljamo. U stvari, proslavljamo Boga, vaskrsla Gospod Isa Hrista, koji je takvu silu dao čoveku, koji je tako obogatio ovog nebeskog čoveka i zemaljskog angela, da ga evo u našem narodu polovina Srba slavi kao svoje krsno ime. I ne samo u našem narodu, svi pravoslavni narodi ga slave, i Grci, i Rumuni, i Bugari.
i svi ga svojataju kao svoga svetitelja. U stvari, on je Hristov, a to znači on je svih nas. Pripada svim pravoslavnim narodima. Neka bi Gospod njegovim molitvama učinio da se i mi samo Bogom bogatimo, da nas đavo ne potkrada kroz greh, da nam kroz greh i strasti ne oduzima ono nebesko blago koje nam Bog daje zbog našeg truda, dobre volje da mu služimo, zbog vršenja zapovesti Gospodnje. Da demonska sila njegovim molitvama daleko odstupi od nas i da i mi, kao i on, Sveti Nikolaj, proslimo životom svojim, jedinog Boga našeg, Oca i Sina i Svetog Duha, tako da mu iz tela, da se i mi nađemo tamo gde je danas Sveti Nikolaj i svi sveti iz roda našeg i svi ugodnici Boži, da sa njima slavimo Boga našeg, Oca i Sina i Svetog Duha, za sve veko i svu večnost. Amin. Još jednom, neka je srećen imendan našem dragom vladici Nikolaju. Srećna slava Mati Sari, njenim sestrama, srećna slava našem dragom bratu Miloju, srećna slava svim slavarima i srećan praznik svima. Neka nam Gospod, molitvu Sv. Nikolaja, podari veliku milost i svako evanđelsko dobro. Amin. Bože. Dobro.